Radi podsticanja društvene solidarnosti osoba sa cerebralnom i dečjom paralizom, Savez za cerebralnu i dečju paralizu organizovao je obeležavanje nedelje solidarnosti koja se tradicionalno organizuje prve nedelje oktobra. Centralna manifestacija održana je u Beogradu 5. i 6. oktobra. Domaćin događaja bio je Savez za cerebralnu i dečju paralizu Srbije i grada Beograda. Ove godine obeležili su i jubilej, 50 godina rada i postojanja, kao i Međunarodni dan osoba sa cerebralnom paralizom. I petu godinu za redom organizovana je manifestacija na Trgu Republike, tako što se u 12 časova programom koji prati aktuelni moto pridružuje akciji obeležavanja Svetskog dana cerebralne paralize na globalnom nivou. Gosti na cerebralnoj manifestaciji su bili premijerka Ana Brnabić i pomoćnik Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Sektor za zaštitu osoba sa invaliditetom Biljana Barošević. Takođe, gosti su bili i predstavnici iz 52 lokalne organizacije, kao i predstavnici Severne Makedonije i Crne Gore. Prema nezvaničnim podacima, u Srbiji živi oko 6.000 osoba sa cerebralnom paralizom. Cilj obeležavanja je skretanje pažnje šire javnosti na potrebe svih ljudi koji žive sa posledicama ovog oboljenja. Negovanje duha solidarnosti je najbolje sredstvo za rešavanje problema njihovog položaja, a ovom prilikom osvrnuli su se i na uspehe i dostignuća svojih članova. Ove godine pozvane su osobe sa posledicama cerebralne paralize, ali i svi ostali u skladu sa aktualnim sloganom 2023 miliona razloga za dostupna tehnološka rešenja, podale svoje kreativne ideje i kroz lično iskustvo inspirišu naučnu i tehnološku zajednicu da dizajnira bolja i pristupačnija tehnološka rešenja. Zašto je obeležavanje dana osoba sa cerebralnom i dečjom paralizom veoma važno, pojašnjava nam potpredsednik Paraćinskog udruženja. Svetski dan dečje i cerebralne paralize je bitan po tome što se mi tada osjećamo jako vidljivi za okolinu i za društvo uopšteno. Nacionalni savez za dečju i cerebralnu paralizu od 2012. godine obeležava dan posvećen osobama sa ovim oboljenjem i od tada okuplja ljude koji žive sa ovim stanjem, njihove porodice, saveznike, zastupnike i organizacije u više od 100 zemalja sveta.